Ruski predsjednik Vladimir Putin objavio je članak o Ukrajini, o odnosima Moskve i Kijeva, o Donbasu, ali i o poreklu ruskog i ukrajinskog naroda, odnosno da su i Rusi i Ukrajinci jedan narod, jedna celina, kao i da to nije plod koje kakve konjukture, već da je to njegovo lično ubeđenje. Kako je naglasio, zid koji je napravljen u posljednjih nekoliko godina između Rusije i Ukrajine, između jednog te istog istorijskog i duhovnog prostranstva, doživljava kao zajedničku tragediju što je posljedica obostranih grešaka načinjenih u različitim periodima. To je rezultat rada tih sila koje su stalno pretendovale na to da unište naše jedinstvo. Formula koja se primenjivala i koja je svima poznata tokom vekova, podeli i vladaj, tu nema ničeg novog. Otuda i pokušaj da se odigra na kartu nacionalnih pitanja, da se poseje mržnja između ljudi, a glavni zadatak je podeliti, a zatim i napujdati narodi jedne na druge, navodi se u Putinovom članku koji je objavljen na sajtu Kremlja. Putin je govoreći o periodu Sovjetskog saveza naveo da su unutrašnje granice između republika bile uslovne, budući da su sve republike činile jednu veliku državu, ali da su svi ti ljudi koji su živeli na tim teritorijama 1991. godine, nakon raspada za svega jedan sat, našli se tako reći u inostranstvu, otrgnuti od svoje istorijske domovine. Šta reći, sve se menja, između ostalog i zemlja i društvo, zbog mnoštva razloga i istorijskih situacija pojedini narodi tokom svog razvoja u određenim trenucima mogu da osete potrebu da se izdvoje kao posebna nacija. I kako se prema tome odnositi? Odgovor može biti samo jedan, sa poštovanjem. Hoćete da pravite svoju državu, samo izvolite, samo odlazite sa onima sa čime ste došli, naveo je Putin. Ruska federacija je priznala sve nove političke regije i učinila mnogo toga kako bi Ukrajina opstala kao nezavisna država. Isključivo zahvaljujući niskim cenama gasa, Ukrajina je u periodu od 1991. do 2013. godine uštedela preko 82 milijarde dolara, a danas se buni oko sume od 1,5 milijarde koje Rusija treba da plati za tranzit gasa do Evrope, naveo je ruski predsjednik. Rusija i Ukrajina su se vekovima razvijale kao jedinstven ekonomski sistem, a u mnogim slučajevima saradnje koja je postojala preko 30 godina mogle bi da pozavide mnoge zemlje Evropske unije. Međutim, danas mnoge ukrajinske državne korporacije i nekadašnji giganti bačeni su na kolena, rekao je Putin i upitao ko je kriv. Ukrajinski narod, naravno da nije. Upravo su krive ukrajinske vlasti koje su istranžirale ta dostignuća mnogih generacija, a svi dobro znamo koliko su se Ukrajinci dugo borili za uspeh koji je potom doneo rezultat, napisao je Putin. Kako tvrdi, do 2014. mnogi sporazumi i zajednički projekti radili su za dobrobiti ruske i ukrajinske ekonomije. Uprkos dešavanjima te godine i svemu što je usledilo, Rusija i dalje ostala među tri najveća trgovinska partnera Ukrajine, a stotine hiljada Ukrajinaca radi na teritoriji Rusije i u toj zemlji dobija podršku. Evo kakva vam je to zemlja, agresor, dodao je. Putin se osvrnuo i na sukobe na jugoistoku Ukrajine, rekavši da je Rusija učinila sve što je mogla kako bi zaustavila bratoubistvo, a potpisan je i Minski sporazum koji prema njegovom mišljenju nema alternativu. Međutim, po svemu sudeći, sve više sam siguran u to da Kijevu Donbas jednostavno nije potreban. Zašto? Zato što građani tih regija kao prvo nikada neće prihvatiti to što im se nameće silom, blokadama, pretnjama. A kao drugo, Minski sporazum koji je predstavljao šansu da se mirnim putem uspostavi teritorijalna celovitost Ukrajine, u potpunosti je suprotan sa projektom anti-Rusije, naglasio je. Međutim, u praksi se dešava da se unutar ukrajinske javnosti stvara atmosfera straha, koristi se agresivna retorika, podstiče se neonacizam, dolazi do militarizacije zemlje. Uporedo sa tim, ne samo da je posredi potpuna zavisnost zemlje, već i direktno spoljno upravljanje, uključujući i nadzor od strane stranih savjetnika. Samim tim, nije čudno što se skandalozni zakon o autohtonim narodima našao na dnevnom redu Skupštine, paralelno
paralelno sa održavanjem NATO vojnih vežbi. Pod tim izgovorom se rasprodaje i ostatak ukrajinske zemlje, eksploatišu se njena prirodna bogatstva, a ko je kupac svega toga je više nego očigledno. Rusija je otvorena za dijalog sa Ukrajinom i spremna da razgovara o najsloženijim pitanjima, ali važno je shvatiti da partneri nisu tu da predstavljaju oruđe u nečijim tuđim rukama. Ubeđen sam da je suverenitet Ukrajine moguć u partnerstvu sa Rusijom. Naše duhovne, ljudske i civilizacijske veze su se formirale vekovima, prenosi se sa kolena na koleno, opstaje u srcima naših ljudi. Zajedno smo mnogo jači jer smo mi jedan narod. Te reči danas pojedini shvataju kao ubode nožem, međutim ja znam da će me mnogi čuti. Rusija nikada nije bila i neće biti anti-Ukrajina. A kakva će biti Ukrajina, to treba da odluče njeni građani, zaključio je Putin.